Sad traje do pola 10. Imali ste prilike da čujete i najnovije vesti. A kao što sam i najavila, jutro su 8 sati, imamo gosta koji nam dolazi iz gradskog veća, pričamo malo o sportu, tačnije pričat ćemo, izvršit ćemo kraću retrospektivu borskih sportista u godini koja već može se reći na izmaku. Zatim bile su već prijave za konkurs, za sufinansiranje i finansiranje projekata sportskih klubova, dokle se tu stiglo. Pravdanje realizovanih projekata, zatim ulaganje u sport za ovu godinu, a naravno i za narednu, pričat ćemo i o FK Boru, izgradnje nekih novih sportskih terena, a o svemu ovome pričat ćemo ovoga dana sa članom Gradskog veća u Boru, gospodinom Dejanom Dulovićem, kojem želim dobar dan. Dobar dan i vama i vašim gledalcima. Pa evo, na samom početku hoćemo prvo da kažemo, pošto ja mislim da je to i najbitnije, dokle se stiglo sa konkursima za sufinansiranje i finansiranje projekata sportskih klubova? Da, konkursi su urađeni po kalendaru i pravilniku. Sada trenutno čekamo odluku o budžetu za 2023. godinu, tako da je otprilike negde još mesec dana ostalo, je tako, 15. decembar, kada će komisija doneti konačnu predlog i dati načelniku na donošenje rešenja, a nakon toga sledi u početkom januara, znači krajnji rok je 31. januar, da klubovi opravdaju sredstva iz... Koliko se klubove prijavili, imate neku videnciju? Pa da, prijavljeno je, konkurisali su 53 sportske organizacije sa 62 programa i to je podeljeno u 5 kategorija, 9 programa rekreativni sport, 4 programa sportska takmičenja koja su od značaja za grad Bor, zatim 44 programa za takmičarski sport i pojedinačni i ekipni, jedan program za školski sport i 4 programa koje su prijavljene sportske organizacije koje su od posebnog značaja za grad Bor. Uglavnom, pretpostavljam da ti svi sportski klubovi već godinama se prijavljaju za konkurs i znaju otprilike šta im je potrebno. Da. A imaju i sportski savez koji im u svemu pomaže, jer svi ti konkursi moraju da prođu reviziju sportskog saveza, jer je sportski savez nosilac. Dakle, sportski savez je neka sprega između gradskog veća. Tako je, da. I to već je uhodano i to ide sve po planu i programu. Nismo imali problema ove godine ni sa pravdanjem i taj presek koji je bio u junu mesecu isto je prošao u redu, tako da očekujemo da će sve se nastaviti. E, sada jedina je razlika što ove godine po planu za nekih malo više od 20% u odnosu na prošlu godinu. Prošle godine je bilo 64 miliona predviđeno za sportu i sportske manifestacije u gradu. Ove godine je predlog da bude 80 miliona, što je veliki značaj i doprinos grada prema sportskim organizacijama. I za te sportske klubove sigurno je bolje da imaju veće sredstva. Još zaboravio sam da napomenem, znači u okviru toga bit će u tih 80 miliona, ako to tako prođe, a nadamo se da hoće, odvojena su sredstva za posebne programe, a to su kampovi za sportiste i stipendije i nagrade. To svake godine ide tako i to je mimo programa koji su redovni. To je neka tradicija kao grada, ali tako? Da. Malo čas u najavi sam rekla što se tiče izgradnje, to se dosta priča i po gradu, mali je grad pa svi znaju gde je Metalurg naselje, tu će se graditi sportska hala, ili tako? Tako je, sportska hala. Pa to je jedan kompleks. To je ceo jedan kompleks. Trenutno je u fazi izrade idejnog rešenja. To bi trebalo biti gotovo do kraja novembra, zatim bi kasnije izrada projekta i nadamo se da će radovi početi s proleće, znači mart, sve zavisi od vremenskih uslova. Po projektu to bi trebalo brzo da se uradi, jer to su sve montažne stvari, tako da očekujemo da će to biti u funkciju najkasnije tamo
julu. Toliko brzo? Pa, otprilike tako, nisam ja baš sad što se tiče. Ali neka bude do početka 2024. da bi već trebalo da krene sve. Ma, nadam se da će to ranije biti. Nadam se da će to ranije biti. A inače, predviđen je fudbalski teren sa veštačkom podlogom, dimenzija 100x64, četiri teniska terena, od kojih su dva pokrivena, s tereni za takozvane male sportove, znači rukomet, košarku, odbojku, koji će biti jedan nadkriven i jedan otvoren, što bi se rekao otvoren. I što je dobro, što će biti svi tereni ograđeni žičanom ogradom, tako da će moći po potrebi da maltene svi sportovi budu u isto vreme da se realizuje. I predviđene su i tribinice neke sa strane, ali čekamo to idejno rješenje, pa ćemo... Dakle, kao sad što ima i za sportu, a plus još više terena tako, će biti, tako, je li tako? I što je vrlo bitno, te dve škole gore, srednje škole, će koristiti te terene zajedno sa građanstvom, jer one nisu imale mogućnost do sada u svoje halama da to koriste. Dakle, na jednom mestu bit će kao neki mali sportski grad i tu se moći ljudi. Tako je, to je sportski kompleks i to će biti vrlo lepo, to će biti vrlo lepo i znači će mnogo gradu i za... Kako da ne? I za sportiste, i za rekreativce, znači i za građane, verovatno će da koriste i građani to. I što ste malo čas i rekli, bit će se ograđeno žicom, nažalost ima i huligana, pa moramo i od toga da se... Pa dobro, to će državni organi rešiti sigurno. Tako da je predviđen i parking da bi se mogla primiti gostujuće ekipe, tako da bit će to odličan projekat. Također, malo čas smo interno pričali o FK Boru, je li tako? Što se dešava po tom pitanju, dok je za to stiglo? Pa FK Bor, pričamo sad o terenu, o prostorima tamo. Trenutno smo u proceduri dobijanja saglasnosti od Direkcije za imovinu da se jedan deo tamo koji nam je vrlo bitan prebaci na grad, jer se vodi sada na Republiku. Taj proces traje. Proces traje, očekujemo da će, evo sada i formirana vlada, tako da će verovatno te službe biti spremne da nam to odrade. Isto je u planu, ali bez dobijanja te saglasnosti, te dozvole, mi apsolutno ne možemo kao grad uložiti. A isto je predviđeno, znači, ili rekonstrukcija samog stadiona, ili izrada nekog novog, normalno uz saradnju sa Fudbalskim savezom Srbije, pošto oni isto daju neke benefite što se tiče takvih stvari, tako da smo i sa njima u pregovorima, ali dok ne prebacimo... Da, ne možete pričati ništa napred. Da, ne možemo, možemo samo da, eto, tako planiramo. To je i onaj deo malih, takozvani mali stadion dole za tribine zapadne, ili nije bitno, ali znamo stadion za male sportove, to bi bio kompletan jedan... Malo te na novu ruhu bi on dobio. Tako, i onaj dole pomoćni teren, znaju ovi stari sugrađani da se nekad koriste, da su igrali dole gradska liga, tako da bi to isto bio jedan lep kompleks sportski. Odlično, znači baš dosta dešavanja što se tiče sporta u Boru, a kad već pričamo o sportu, evo da napomenemo da smo dosta dobrih rezultata imali što se tiče sportskih klubova, počeo od kickboksa. Tako je, vi ste to odlično propratili, znači pogotovo ove međunarodne uspjehe, tu moramo evo sad ponoviti, znači kickboks klub koji je na dva državna prvenstva osvojio 11 zlatnih medalja, a što je nama najdraže, što je jedno od ta dva državna prvenstva održano u Boru u maju mesecu i normalno pojedinačni uspjesi naših reprezentativa sa Uroša Krstića koji je u Italiji osvojio on je osvojio šampion. Tako je. I Boban Nikolić osvojio evropsko prvenstvo nedavno u Turskoj. Zatim teniserke standardno, Mija Ristić sa tri turnira, prvenstvo Evrope do 16 godina u Češkoj, Staša Srbulović koja je na olimpijadi gluvih i naglovih osvojila, jedina naša reprezentativka osvojila peto mesto u Brazilu, bodybuilding klub Partizan koji sa dve takmičara, jedna mislim da je to je bilo
u Južnoj Koreji, da, da, šampion sveta Miljana Ferenc, i sada nedavno su bili u Španiji Stanislav Trailo, treće mesto na svjetskom prvenstvu u Španiji. Dakle, sve visoka mesta, da, da među eto, prvih pet. A što se tiče naših, treba pomenuti ženski rukometni klub koji je u Šapcu maju mesecu u konkurenciji do 16 godina, drugo mesto, da se vičeš... Pa i košarkaci, šitice su isto dobre, ali tako? Da. Treba pomenuti, znači, i ove borilačke sportove, judo, on je na više turnira osvojio dosta medalja koji su međunarodnih turnira, tako da smo ove godine stvarno zadovoljni sa rezultatima i uspesima naših sugrađana. Nažalost, mnogo je malo vremena, evo na kraju da kažemo samo da ova deca sva koje planiraju da se bave nekim sportom, sada će imati još idealnije uslove i bolju i želju da još bolje rezultate ostvaruju. Tako je, to je cilj i grada i lokalne samouprave da se omladine i deca što više bave sportom i da im se omogući uslovi, a na njima je samo da rade i da opravdaju te rezultate i uložena sredstva u njih. Hvala vam, Duloviću, na gostovanju i naravno, ako ne pre, onda vidimo se otprilike kada bude sve ovo u nekom procesu izgradnje, ako ne pred samo izgradnje. Tako je. Hvala i vama i uvek smo tu da... Tako je, dobra saradnja između nas i gradskog veća. A mi i dalje nastavljamo u sportskim temama. U ligaškim takmičenjima tokom vikenda rukometašice su poraženo zaostale utakmice Super lige, a košarkaši, kuglaši i većina fudbalskih klubova izborili su pobede.